ova društva postkonfliktna i još uvijek konfliktna ili potencijalno konfliktna društva imaju neke faze, barem neke osnovne faze svog razvoja u ovom tranzicionom periodu i podsjetit ću da je neki intelektualni izraz i aktivizam bio mnogo prisutniji 90. godina. Tada su u Crnoj Gori se čuli vrlo ozbiljni intelektualni glasovi i postojale su vrlo ozbiljne antiratne inicijative. Nakon toga imamo taj period 2000-ih kada se pravi otklon i na kraju krajeva kada sa trona silazi Slobodan Milošević i ovaj postreferendumski period u kome se ovo društvo traži, uči, muči se, trenutno apatično, ali ja ipak vjerujem da će ovo društvo naći snage da zakorači ozbiljnije prema demokratiji. Zbog toga smo i mi ovdje da bi pričali o vrijednostima slobode mišljenja, slobode djelovanja, okupljanja, organizovanja, koja je osnova nečega do čega treba da dođemo, a to je demokratski iskorak. Čini mi se da smo se suočili sa jednom istinom da mnoge stvari koje u perspektivi treba da radimo nećemo moći da očekujemo da će doći neko iz Brisela, Vašingtona ili Moskve da nam pomogne. Naravno, uticaja će biti, ali najviše će zavisiti definitivno od nas.